5. april bio je uvod u 4 godine terora i užasa u jednu od najdužih opsada u historiji modernog ratovanja i najdužu opsadu jednog glavnog grada ikad. Desetine hiljada građana u centru Sarajeva 5. aprila 1992. pokušalo je demonstracijama za mir spriječiti već unaprijed isplaniranu agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Uzaludno su pozivali JNA i Vojsku Republike Srpske da prekinu sa vojnim aktivnostima i uklone postavljene barikade. Umjesto mira pale su prve žrtve. Agresorska ruka snajperskim hicima pogodila je Suadu Delberović i Olgu Sučić na Vrbanja mostu. Olgina kćerka Nora imala je tek 2 godine kada je ostala bez majke. Poručuje da nikada ne smijemo zaboraviti one koji su dali svoje živote za voljeni grad. Ja sam majka, imam dijete od 9 godina i želim da zna komu je bila baka, da je baka ovdje poginula, da je dala svoj život za mene, za njega i za sve građane ovog grada. Smatra da je obilježavanje 5. aprila postao samo protokol politički obojen i da se samo obični građani istinski sjećaju žrtava. Ja na most ne dolazim godinama otkako se plača promijenila, baš upravo iz tih političkih razloga. Ne želim se eksponirati. Svoj žalost u kući zadržavam, svoje suze naravno. Odim na groblje, položim cvijeću, upalim svijeću. To je neki moj način da odam čast i priznanje toj ženi koja je poginula za mene, mojoj majci. 4 duge godine Sarajlije su svakodnevno na najokrutniji način trpili teror sa okolnih brda. Granatirani su civili, rušeni kulturni i vjerski objekti i bolnice. 329 granata dnevno je padalo na grad, a najviše je ispaljeno 22. jula 1993. godine, rekordnih 3777. Tokom opsade je ubijeno više od 11.541 osoba, među kojima i 1601 dijete. Iz udruženja roditelja ubijene djece opkoljenog Sarajeva kažu da se historija ne smije ignorisati, posebno zbog novih generacija. Imam običaj da kažem posebno djeci da su neke prijašnje generacije zlo i ne zapamti, a već ga zaboravi, da se to ne bi smjelo dogoditi današnjim mladim i budućim generacijama, jer kao što znamo, kultura sjećanja je vrlo važna za njihovu budućnost i svi oni koji ne njeguju kulturu sjećanja i koji svoju istoriju zaboravljaju, ne mogu ni očekivati bolju i ljepšu budućnost. Jedan od najgorih zločina počinjenih tokom opsade glavnog grada bio je masakr na pijaci Markale 5. februara 1994. Zbog ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, uključujući i one tokom opsade Sarajeva, Međunarodni sud pravde u Hagu osudio je nekadašnjeg komandanta Sarajevsko-romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske Stanislava Galića na doživotnu robiju. Među osuđenima su i Dragomir Milošević, Radovan Karadžić i Ratko Mladić.